Dobar dan i ovom prilikom želim da pozdravim sportsku javnost, prije svega vas novinare, predstavnike televizije i čast mi je zadovoljstvo što ću ovom prilikom otvoriti ovu prvu sjednicu praktično pres konferenciju na kojom će se obratiti predsjednik kluba, šef stručnog štaba i naš kapiten. Tako da evo ovom prilikom želim svim građanima sretnu novu godinu, želim našim navijačima i ostalim sponzorima veliku zahvalnost za proteklu godinu i što su nas na određen način podržavali. Eto, toliko od mene, pa predsjedniče. Ništa, evo, prije svega želim da pozdravim sve naše cijenjene navijače, simpatizere, članove kluba, naše sponzore, da im se zahvalim na svesrdnoj podršci i dobroj saradnji u 2022. godini. Ta sigurno saradnja, podrška i korektnost nam daju vjetar u leđa i snagu da tako nastavimo još jače, još bolje, sa većom energijom, željom, entuzijazmom i u 2023. godini kako bi ostvarili još bolje rezultate. Evo, kao što znate, nakon povratka Gradine u prvu ligu Federacije Bosne i Hercegovine, prethodna sezona je bila sezona stabilizacije i želje za opstankom i u ovoj drugoj sezoni želimo da napravimo dodatan iskorak. U jesenjem dijelu sezone ostvarili smo peto mjesto i mislim da je to jedan dosta korektan rezultat. Kad je u pitanju ovaj sportski segment, nešto više o prvoj ekipi, priprema i tako dalje, govorit će naš kapiten Dino Andrić i naš šef stručnog štaba Samir Adanalić. A ono što ja želim da kažem još kad je u pitanju ovaj sportski segment, da smo izuzev tih sportskih rezultata dodatno osnažili omladinski pogon u kojem svake godine jedan od naših trenera, ukupno njih 11 radi u klubu, svake godine neko od njih podigne ljestvicu, dodatno se educira u edukacionom centru pri Nogometnom savezu Bosne i Hercegovine, što nam daje za pravo i nadu da ćemo u narednom periodu imati kvalitetne trenere koji će dobro i kvalitetno raditi sa našim omladincima, omladinskom pogonu u kojem ukupno egzistira 7 selekcija. U ukupnom igračkom kadru, uzevši prvi tim i omladinski pogon, Gradina ima blizu 180 registrovanih igrača i to je sigurno najveći sportski kolektiv na području grada Srebrenika. Kad je u pitanju 2023. godina, to je godina u kojoj Gradina obilježava 70 godina postojanja. To je sigurno jedan veliki jubilej, jedan značajan datum i značajna godina koju ćemo mi posvetiti puno pažnje, gdje želimo u ljetnom periodu, tamo između dvije sezone, između ovog proljetnog i jesenjeg dijela, da obilježimo u jednoj trodnevnoj manifestaciji kroz jedan kulturno-sportski i zabavni program da obilježimo 70 godina postojanja našeg kluba, gdje ćemo kroz razno razne manifestacije i obilježiti ovaj značajan datum. Kad je u pitanju funkcionisanje kluba, ono kao što je poznato našoj sportskoj javnosti, funkcioniše na način da najveća sredstva izdvaja grad Srebrenik i naš generalni sponsor kompanija HEZ na čelu sa gospodinom Azmirom Husićem, kojim se i ovoga puta zahvaljujemo na dosadašnjoj, a nadam se i budućoj podršci i saradnji, bez kojih je jednostavno klub bi teško mogao da ostvaruje ovakve rezultate i da na ovakav način egzistira. Također želim da se zahvalim i ostalim sponzorima, prije svega ovim većim, kompaniji Herceg, kompaniji Kopex, Aksamont, Ordagić, Baumašex, Benko i tako dalje. Mnogo još tih firmi koje su uistinu prepoznale naš dobar i korektan rad i koje su spremne da i u narednom periodu podržavaju. Ja vjerujem da će biti
još sigurno firmi, kompanija i privrednih društava koja će nam izaći u susret i koja će podržavati ovaj rad našeg kluba. Ja želim još jednu stvar da podcrtam, a to je naša infrastruktura u kojoj evo, svake godine se nje dotičemo i pričamo o njoj. Ono što smo konkretno do sada uradili je idejni projekat naše zapadne tribine. Naredne sedmice planiramo da predamo za dobivanje urbanističke dozvole i nakon toga slijedi izrada glavnog projekta i dobivanje građevinske dozvole. Ja vjerujem da će budući gradonačelnik zajedno sa našim gradskim vijećnicima prepoznati ovaj infrastrukturni projekat i da ćemo imati podršku i dobiti inicijalna sredstva kako bi mogli uspješno da apliciramo i da tražimo sredstva sa viših nivoa kantona, federacije, države, ali i drugih raznih fondova koji sigurno su spremni da podrže, ali jednostavno neophodno je da lokalna zajednica koja je vlasnik i ovoga kluba i gradskog stadiona, da ona ta koja daje inicijalna sredstva, koja treba da nam bude prvi vjetar u leđa, onda ćemo mi sigurno kroz ove institucije i ove koje sam nabrojao nivoje vlasti uspjeti da obezbijedimo, da se izborimo, izlobiramo ta sredstva kako bi sigurno gradina i gradski stadion u Srebreniku bili u jednom dosta boljem ruhu. Jednostavno moramo da shvatimo da gradina trenutno u prvoj ligi federacije ima najlošije infrastrukturne uslove i to je sigurno jedna ovako bolna tačka koja nas, tako da kažem, dugo škaklji i jednostavno onaj. Mislim da je vrijeme da napravimo jedan iskorak u tom segmentu, s obzirom evo da drugi segmenti kluba su dosta dobro uređeni, da napredujemo svake godine i evo ja nadam se da će biti podrške razumijevanja lokalne zajednice, naše izvršne i zakonodavne vlasti koja će u tom dijelu sigurno nam pomoći. Evo, to je otprilike to. Mislim da sam rekao ono što treba. Ovaj drugi dio onaj sportske priče i sportski naših rezultata govorit će nam naš kapiten i naš šef stručnog štaba. Dobar dan prije svega gledalcima koji prate preskonferenciju, prvu ovogodišnju preskonferenciju Omladinskog fudbalskog kluba Gradina i Srebrenik. Evo ja ovom prilikom, pošto je ovo prva preskonferencija, koristi priliku da svim građanima grada Srebrenika čestitam novu godinu, želim uspješnu novu godinu, a isto tako svim navijačima koji nas prate želim također da zažalim sve najbolje i nadam se da ćemo ih u toku ove godine obradovati sa rezultatima. Ono kao što ste već čuli u uvodnim napomenama, mi od danas krećemo zvančično sa početkom zimskih priprema za poljetni dio sezone 2022-2023. Ono što je karakteristično u prvoj ligi federacije je ta malo duža pauza od neka 2,5 mjeseca. Naš igrački kadar u ovom prijelaznom periodu poslije većeg dijela pasivnog odmora imali su jedan dio koji su provodili organizovano pripremajući za početak priprema. Naravno, znači puno naših igrača je održavalo taj dio kondicijske pripreme i kroz igranje malog nogometa, kroz razno razne turnire u malom nogometu. Oni svi danas dolaze, hvala Bogu, zdravi. Mi u narednom periodu 35 dana imamo do početka proljetnog dijela prvenstva, odnosno prve utakmice 4. marta i gostovanje u Banovićima. Mi ćemo za ovih 35 dana uraditi 6 mikrociklusa, taj mikrociklus koji će biti od nekih 4 do 5 dana, gdje ćemo odraditi 24 treninga, 7 test utakmica, u tih 35 dana samo ćemo imati 4 slobodna dana, gdje ćemo pokušati kroz jedan integralni dio pripreme da dovedemo ekipu u kondicijski nivo, tehničko-taktički, a isto tako taj mentalno-psihološki dio dočekamo spremni i taj početak prvenstva. Što se tiče igračkog kadra, igrački kadar najvećim dijelom ostaje isti iz jesenjeg dijela prvenstva. Imamo par igrača koji su nas napustili. Radi se o Maroševiću, Smajloviću i Hamidoviću koji su napustili gradinu. Naravno, mi ćemo pokušati u svakoj liniji tima
da dovedemo po jednog igrača, pojačamo konkurenciju u svakoj liniji tima i da budemo jači na poljeće. Ono što je karakteristično za Gradinu jeste, evo, ja bih kazao, ovo je treća godina nekog kontinuiteta rada i upravnog odbora, rukovodstva kluba, a isto tako stručnog štaba sa najvećim dijelom igračkog kadra. Malo ću vam samo posjetiti, prva godina bila je ulazak iz druge lige federacije u viši rang. Prošla godina, prva godina u prvoj ligi federacije, imali smo cilj opstanak u ligi, to smo ostvarili i evo ova treća godina bilo je, treba da bude jedna stabilizacija i naravno podizanje na veći nivo. Evo, to pokazuje to peto mjesto u jesenjem dijelu prvenstva. Naravno, naši dalji cilj je da do kraja ove sezone ostanemo u gornji dijelu tabele. Ono što smo na fonu razvoja i kluba i ekipe jeste da je ovo razvojni dio, razvojni klub, gdje mi pokušajmo kroz našu ekipu profilisati, razviti mlade igrače za nešto više. Naravno, tu imamo obavezu i kroz saradnju našeg generalnog sponzora, odnosno fudbalskog kluba Tuzla City, gdje imamo uvijek par igrača na posudbi, gdje se oni razvijaju. I naravno, prvenstveno želja nam je da ovu ekipu nose i da stabilnost ove ekipe daje igrači sa iskustvom. Tu prije svega mislim na kapitena Andrijića, Muminovića, Brčkalića, koji su u svim linijama tima. Oni svojim iskustvom treba da doprinesu da ovi igrači mlađi se kroz i ekipu i kroz njih same razvijaju u tom pogledu, ne bili svi zajedno podeli na veći nivo. Mi imamo već par igrača koji su se profilisali kroz ovaj klub u protekle ove tri godine, koji igraju već u Premier ligi. Evo, već imamo Mehmedovića koji je jesen dio prvenstva igrao sa nama, on je trenutno evo na priprema sa Tuzla Cityom, on vjerovatno ostaje tu, ali evo, mi, kao što sam rekao, i dalje pokušajemo dovesti nekolicinu igrača da ne bi li se pojačali. Ono što mogu kazati da smo dobili Dervišagića koji dolazi iz fudbalskog kluba Sarajevo, isto tako radi sa jednom mladom igraču koji igra na poziciji centralnog napadača. Naravno, ovdje isto želim da istaknem da mi ne zapostavljamo naš omladinski pogon. Sama konstatacija da je naš igrač Keštović Muhamed u jesenjem dijelu prvenstva na početku priprema bio 23. i 4. igrač, a na kraju jesenjeg dijela prvenstva odigrao je kompletne dvije utakmice u kontinuitetu 90 minuta i bio jedan od boljih igrača. I to nam isto govori da mi u omladinskom pogonu imamo nekolicinu igrača na koje treba da računamo, da im dadnemo šansu, da ih ne zapostavljamo. I naravno, evo, kao što je predsjednik rekao, naš omladinski pogon isto tako u protekle tri godine se podigao na veći nivo, što je velika stvar. Imamo isto tako, što je velika stvar, iz našeg omladinskog pogona dječaka od pionira, kadeta, juniora, koji su prošli našu školu, otišli su Tuzla City, igraju premijer omladinsku ligu i već su na velikom nivou. Šta želim još da vam kažem? Želim još da obećam našim navijačima da pokušaju da nas prate u što većem broju. Vidite, posjećenost naših utakmica u jesenjem dijelu prvenstva je relativno bila mala. Bez obzira na relativno naše dosta dobre rezultate i visoki plasman u gornjem dijelu tabele, mi imamo konstantno jedan dio navijača koji nas prati i kući na strani. Međutim, mislim da ova ekipa, ovi momci zaslužuju veću pažnju, da ne bude samo u tom pogledu, možete kritikovati mene, ja i stručni štab smo najodgovorniji za rezultate, međutim morate pružiti, sad mislim konkretno mislim na navijače, da pruže podršku našim igračima i kad nam ne ide rezultatski i kad smo sa dobrim rezultatima, jednostavno da nas bodite, gledate, posmatrate i tako. Ja im obećajem ovom prilikom da ćemo mi se potruditi da ovi rezultati ostanu na ovom nivou i da ćemo mi pružati dobre rezultate. I evo na kraju, hvala se. Evo, danas smo ovdje se okupili na prozivci fudbalskog kluba Gradina. Prije svega želio bih da pozdravim sve naše vjerne navijače, poznate Apače. Evo, moji prethodnici, šef struke, predsjednik i direktor su rekli mnogo toga. Danas je prozivka, dočekao nas je snijeg, teški uslovi nas očekuju. Međutim, dobrim radom želimo da podignemo fudbalsku formu i da nastavimo sa dobrim rezultatima iz
prve polusezone. Znači, u prvoj polusezoni ostvarili smo 5. mjesto, što je jedan mnogo dobar rezultat. Pozivam navijače, poznate Apače, da nam budu 12 igrač i da nam daju vjetar u leđa kao sve ove godine. Mi im obećajemo na 70. godišnjicu dobre igre i dobre rezultate i da zajedno slavimo sve ove pobjede.